Da vidimo kako će Lukas da skače. Ajde pokaži kako ćeš da skačeš. Ajde idi skoči otud. Ajde, Mićo moj. Ne na tatu, ne sad na tatu, ne na kevet, Mićo, ne. Aha! Skoči Luka. Gde skoči Luka? Ajde snima, tata i sin. Koliko smo sadki. Tata i sin. Tata sin. Da. Tata sin. Sin. Tata sin. Tata sin. Da. Ajde ćeš da pokažeš na kameri kako ti skačeš ovdje. Tata spava, ti skačeš. Hoćeš? Hoće. Ideš tamo, trčiš i onda dođeš ovdje, bam, skočiš. Važi? Ajde. Bam, skoči. Ajde. Ajde. Ajde, idi, idi tamo i onda trčiš. Ajde, idi, idi tamo. Idi tamo. Idi tamo. Tamo. Tamo i onda trčiš ovdje i skočiš ovdje. Pam, ajde. Tata ovako stane. Čekaj, čekaj, čekaj. Ne tako, Mićo, nemoj tako, tako ćeš da padneš. Daj rugicu, tati. Op. Tata koči. Ali idi otud, Mićo. Otud se zaleti. Tamo kod vrata idi. Opa! Idi kod vrata, tako. Tako, e, sad ide, trči. Trči kod tate ovdje. Opa! Ajde, opet. Opet. Kako skoči, dete. Tako, zatvori lepo vrata, bravo Mićo. Bravo sine. Joj, kako pade. Kako skoči. Ajde. Sad si moj. Da, da. Molim. Ajde, pokaži loptu. Ajde, šutni loptu da vidimo kako ti šutaš loptu. Ajde, šutni loptu, uzmi loptu. Gde je lopta? Gde je lopta? Ajde, onda si je stavio ispod televizora. Ispod televizora si je stavio, tamo. Uzmi loptu. Pa nemoj vam, uzmi loptu da vidimo kako da te tata snimi, kako ti... Ne tako, Mićo. Moje skačeš. Uzmi loptu. Molim isto ti. Nemoj tako, Mićo. Nemoj. Ajde kako ti kaže. Hey, what's going on there? Akade. Bravo. A kako kaže? That's it? That's it. Baci kosku. A kako još kažeš? Hakuna matata. Hakuna matata. Hakuna matata. Hakuna matata. A kako kaže? Sezona zečeva. Sezona pataka. Lepaka. Sezona zečeva. Lepaka. Sezona pataka. Lepaka. Sezona zečeva. Lepaka. Sezona pataka, pucaj. Pucaj. Bravo, baci kosku. Moje dete malo. Tako, Mićo, evo, vidiš koliko se mi dugo nismo snimali. Sad te tata snima. Snima tata. Nemoj da padneš tamo, sine. Je moja beba, mala. Ti si tatina beba. Jel' tako, mu, kako si mi sada? To je to. Tata! Bravo. Nemoj papuče tati tamo. Mićo, ne. Trebaju tati papuče. Ne valja, alko jedan. E, ajde da vidimo ovaj kako ti šutaš loptu. Uzmi loptu da vidimo da tata snimi kako šutaš. Tata. Ajde, ide šutni loptu. Tata. Šutni loptu, uzmi loptu. Tata.
Uzmi loptu, Mićo. Šta radi dete, a? Pa šta radiš s njim? Gde ti je lopta, sine? Skoči tamo. Gde skoči dete? Gde skoči? Ma gde skoči dete? Na stomak? O sat. Sat? Slon kako je se popeo na sat? I šta bude onda? Puče sat. Ija! Ija! Gava? Gava, tata! Što je bilo sa gavom, Mićo? Ija! On je valjarko jedan, dve. E, dobro. Ija!